Planinarsko društvo Vuči zub iz Trebinja organizuje mnoge manifestacije tokom godine. Jedna od redovnih u njihovom kalendaru koja se organizuje 15. put je uspon na Vuči zub i vrhove Orjena. Ova manifestacija je završena prošlog vikenda. Jedna od tri manifestacije koje organizujemo svake godine, dakle Trebinje vertikal u martu mjesecu, biciklička trka za sira, sira jako prepoznatljiv, naš sada možemo reći brend, u junu mjesecu i u oktobru ova centralna naša planinarska manifestacija uspona Vuči zub i vrh Orjena. Ove godine na opšte zadovoljstvo najviše gostiju iz regiona. Imamo preko 20 planinarskih društava upisanih u naše zahvalnice. Ono što nam je posebno drago, što smo vidjeli u njihovim izvještajima, da svi nose jako lijepe uspomene iz Trebinja, a i naše planine Orjen. Ljubitelja prirode koji pristižu u naše krajeve ne manjka. Dolaze iz različitih država i planinskih društava. Ove godine najbrojniji su bili posjetioci iz Srbije, ističe Škero. Društvo je uspjelo da ostvari kontakte sa drugim planinskim društvima posredstvom planinskih vodiča. To je rezultiralo posjetama većih grupa koje ne kriju oduševljenje ljepotama Orjena, što potvrđuju ponovnim dolaskom. Planinarsko društvo time radi i na promociji grada koje važi za turističko mjesto, da bi svi zainteresovani, a posebno Trebinci, imali adekvatne uslove da posjete prirodne ljepote naših prostora, Vuči zub je organizovao rekonstrukciju postojećeg objekta i proširivanje kapaciteta. Ove godine smo završili izradu projekta doma. Dakle, dom neće izgledati u budućnosti kad se završi jednog dana. Ako Bog da, neće izgledati uopšte kao što sada izgleda, već će biti, ovaj dio će biti rekonstruisan, ali će se uraditi i nadogradnja doma. Dakle, pored postojećeg objekta, uradit će se još jedan toliki objekat. Dakle, što se tiče ovoga dijela koji već postoji gore na Ublima, on sam po sebi jest lijep, ali nije funkcionalan. Dakle, tu nemate ni mokre čvorove, imate neke stare čatrnju i tako da ćemo morati na novo sve da radimo. Mi smo već krenuli sa rušenjem nekih starih odžaka. Po projektu koje smo mi uradili, Trebinje će da dobije jedan jako lijep i funkcionalan objekat. Mislim da će biti na ponos ne samo u planinarskom društvu, već cijelom gradu. I ono što je najbitnije, mi taj dom ne radimo samo za sebe. Mi prvenstveno taj dom radimo za grad Trebinje. Posebna pažnja biće posvećena dječjim sadržajima. U posljednje dvije godine u toku je izgradnja kraćih planinskih staza koje kreću sa Ubala. Po završetku radova, Ubla će biti epicentar planinskog turizma na našim prostorima, ističe Škero.